65. po redu Eurovizija počinje večeras u Rotterdamu. Biće održano prvo polufinale, a u četvrtak 25. biće održano drugo polufinale. Finalna noć biće održana u subotu 22.5.2021. godine. Zemlje regiona imaju sljedeće predstavnike. U prvom polufinalu nastupit će Ana Soklić sa pjesmom Amen za Sloveniju, nastupa pod rednim brojem 2. Vasil sa pjesmom Here I Stand za Sjevernu Makedoniju nastupa pod rednim brojem 6. Albina sa pjesmom TikTok za Hrvatsku nastupa pod rednim brojem 10. U drugom polufinalu nastupit će grupa Hurricane sa pjesmom Loco Loco za Srbiju, nastupa pod rednim brojem 9. Sve tri večeri ovogodišnjeg Eurosonga moći ćete pratiti na sljedećim televizijskim regionalnim kanalima. U Hrvatskoj prenos vrši prvi program Hrvatske radiotelevizije. U Sloveniji polufinalne večeri možete gledati na drugom programu, a finalnu na prvom programu televizije Slovenije. U Srbiji sve tri večeri možete gledati na RTS1, a u Sjevernoj Makedoniji također sve tri večeri na makedonskoj radioteleviziji prvom programu. Televizije u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori ne vrše prijenos jer i nemaju predstavnike na ovogodišnjem Eurosongu. Svim zemljama iz regije koje učestvuju želimo puno sreće na ovogodišnjoj smotri najboljih pjesama Evrope.